Ciò шарені, ciò оді мені амо. Bojana Urošević iz Stare Pazove dobitnica je Milivojevog štapa i šešira kao glavne nagrade na festivalu amaterskih glumačkih svečanosti u Požarevcu, koji se održava u čast velikana jugoslovenskog glumišta Milivoja Živanovića i koji je uvod u festival profesionalnih pozorišta. Ove godine je održan online krajem februara uz učešće 6 ansambala, među kojima je bila i predstava amaterskog pozorišta Mirko Tatalović Ćira iz Nove Pazove, Sve o ženama u režiji Aleksandra Baka. Meni je drago što je to sve za jednu ulogu. Ovo je u stvari i moje prvo pojavljivanje u pozorištu, u predstavi Sve o ženama. Ove prve nagrade su mi, ja mislim, najdraže sa takmičenja amaterskih pozorišta. Moram još da pomenem i Fedras. To je festival koji se održava u Malom Crniću. E, tu smo putovali za vreme pandemije i zato mi je to ta nagrada draga. Festival amaterskih sela Srbije, gde smo sa ovom predstavom uzeli sve nagrade što je moguće, od režije, scenografije, kostima. Nagrade za glumačka ostvarenja pripale su i Dijani Vlajinić i Ivani Gašić-Grbić. Komedija Sve o ženama je od svoje premijere u aprilu 2019. godine igrana 20 puta, što raduje i Spasoja Milića, predsjednika Novopazovačkog pozorišta. Izuzetan uspeh sa ovom predstavom, evo to je treća predstava koju radi Aleksandar Bako i nadamo se će i dalje raditi sa nama, pošto je vrlo uspešan. Mislim da je veliki doprinos u ovoj predstavi baš njegov deo. Igramo devojčice u vrtiću od 3 godine. Onda diametralno suprotno igramo babe u staračkom domu. Znači žene u dubokoj starosti od 87-90 godina. Igramo sekretarice, 3 prijateljice i majka i 2 sestre. Zbog pandemije koronavirusa mnoga gostovanja ipak nisu mogla da se ostvare, kao ni nova premijera predstave Putujuće pozorište Šopalović na kojoj su počeli da rade. Do povoljnijih uslova za rad amatera i kulturnih pregalaca na Facebook stranici amaterskog pozorišta Mirko Tatalović Ćira emituju predstave iz svoje arhive i nadaju se što skorijem ponovnom igranju uživo, jer glumci na sceni sa publikom u gledalištu, to je pozorište.